Pokreni se. U periodu ljetnog školskog raspusta 2016. godine u javnoj ustanovi osnovna škola Slavinović i Tuzla nakon 75 godina izvršena je zamjena svih dotrajalih prozora na školi. Sredstva su obezbijeđena zahvaljujući Rotary klubu iz Holandije i sredstvima prikupljenim od strane roditelja učenika ove škole na prodajnom sajmu pod nazivom Zajedno za prozore, kao i Rotary kluba Tuzla 99. Nedžad Pirić, predsjednik Rotary kluba Tuzla 99, ističe da su ponosni zbog uspješne realizacije projekta jer prozori u školi nisu mijenjani od pravljenja zgrade. Radi se o donaciji u vrijednosti od 70.000 konvertibilnih maraka, dakle zamijenili smo sve prozore u osnovnoj školi u Slavinovićima. Donacija je realizovana u saradnji sa Rotary klubom iz Holandije i mi smo dakle participirali kroz samo nadgledanje projekta, a kompletan iznos su skupili naši prijatelji u Holandiji i roditelji učenika jedan određeni dio. Projekat je realizovan početkom ljetnog raspusta, a završen početkom septembra 2016. godine. Samir Durmić, sekretar Rotary kluba Tuzla 99. Ideja o ovom projektu je potekla od naše sugrađanke Ajde Hadžibeganović još 2014. godine, kada je ona došla tu, znači, sa prijedlogom da bi pomogla lokalnoj zajednici. Mi smo je predložili ovaj projekat, oni su to prihvatili. Naš dio je bio u, znači, samoj organizaciji, znači prikupljanju ponuda, odabiru dobavlja, izvođača radova, što smo vršili sve u saglasnost sa Rotary klubom koji je to finansirao. Naše učešće je također bilo time što smo išli na donatorsku večeru koju je organizao Rotary RB Cuben u Holandiji. Ovdje smo pomogli također u prikupljanju sredstava u lokalnoj, znači, zajednici u školi Slavinovići i propratili smo cijeli projekat od početka, znači, do kraja, znači da to bude transparentno, da bude kvalitetno urađeno. Primopredaju su ove sedmice izvršile direktorica škole Leila Beširović i Aida Hadžibeganović u ime Rotary kluba iz Holandije, čiji je član godinama. Klub postoji od 1984. godine. Projektima je pomagao uglavnom djeci širom svijeta, kako bi im omogućio veće mogućnosti i bolji život. Sa velikim interesovanjem smo uvijek pratili i pitali kako ili šta, i tako je nastala ideja, odnosno naša zajednička ideja, da bi mi svi zajedno mogli učiniti nešto bolje u mom gradu. Tako da su napravili posjetu jednom prilikom i uz pomoć Rotary kluba Tuzla 99 imali smo tri projekta. Oni su to posjetili, uglavnom su to bile škole, i kad su došli u ovu školu Slavinovići, jako su se iznenadili, nažalost, u uslovima. Ti prozori koji su tako loše funkcionisali nisu uopšte omogućavali normalnu zdravu sredinu za djecu, i to je moje članove jako pogodilo. Isto tako je ovaj područje gdje se nalazi ova škola je prilično veliki dio gdje ima jako puno djece, i potencijal za budućnost je naravno u ovoj školi, tako da je investicija dugoročna, i učinili su naravno sve da bi nešto i poboljšali. Tako je nastao taj projekat gdje smo vrlo sretni da je škola dobila sve nove prozore i djeca puno sretnija, tako da mogu da ju otvore malo da dobiju čistog vazduha, naročito zime, sada ne trenutno. Da ovo nije jedina saradnja potvrđuju prethodne donacije. Informatički kabinet je opremljen sa 7 laptopa, a doniran je i ostali potreban materijal. Nedžad Pirić, predsjednik Rotary kluba Tuzla 99. Imali smo jedan projekat prije gdje smo zamijenili table. Radi se dakle o projektu nekom od oko 7.500 konvertibilnih maraka, gdje smo zamijenili 18 tabli i gdje smo kupili negdje oko 200 flomastera. Dakle, i tu smo napravili određene pomake u dakle stvaranju uslova za bolju edukaciju, za bolji rad naših nastavnika i učenika. Ovim projektom stvoreni su bolji uslovi za rad prvenstveno sadašnjim učenicima i uposlenicima škole, a svakako i budućim generacijama. Direktorica osnovne škole Slavinovići Leila Beširović. U ime učenika, roditelja naše škole, uposlenika, zahvalila bi se prvenstveno Rotary klubu Tuzla, zatim Rotary klubu Holandija koji su imali sluha, izdvojili svoje dragocjeno vrijeme
za saradnju, za pomoć, jer ipak stolarija stara 75 godina nije baš bila ni sigurna za učenike. Ovim projektom, osim što smo dobili na izgledu škole, škola je toplija i sigurnija za naše đake. Kao što vidite, danas nam je toplo u školi, iako je veliki minus na polju, znači da je škola odmah toplija, normalno sigurnija je za učenike, jer prozori koji su bili nisu bili sigurni, čak su bili zakovani, nisu mogli ni koristiti. Normalno, tu je i estetski moment. Projektom su najviše dobila djeca, ekologija pa i lokalna zajednica, a aktivnosti na poboljšanju života i rada sugrađana će se nastaviti. Uvijek smo zato da pomognemo našoj lokalnoj zajednici na bilo koji način. Svjesni smo da ne možemo riješiti sve probleme naše lokalne zajednice, ali možemo obećati da ćemo nastaviti da pokušavamo da riješimo barem dio toga. Rotary je ispunio zadatak i realizacijom ovog projekta dao doprinos jednoj široj populaciji i lokalnoj zajednici. Predstavnici Rotary kluba iz Holandije, Aidi Hadžibeganović, učenik ove Tuzlanske osnovne škole, mladi talentovani likovni umjetnik Hamza Jahić, uručio je jednu od svojih slika u znak zahvalnosti.